Dobar dan, počinje mreža. Danas u njoj komunalne i ekološke teme. Darko Bulatović javlja nam se iz Nikšića, provjerit ćemo kakvo je stanje na deponiji Mislov Do. Ugostit ćemo direktora preduzeća deponije iz Podgorice, pitati koliko i kako recikliramo i hoće li se cijena prerade otpada mijenjati. Ja sam Branka Mićunović, a do kraja emisije gledat ćete i ove priče. Da li je pametnije kupovati polovnu garderobu i kako proizvodnje i bacanje garderobe utiču na životnu sredinu? Građani zabrinuti zbog gustog dima koji izlazi iz dimnjaka Nikšićke fabrike stolarije. Mještani mjesne zajednice Danilovgrad 2 uredili prostor oko Doma omladine na Glavici. Na Viber broj 068882688 za rubriku Oko nas dobili smo fotografije i video snimke fabrike u Grebicama u Nikšiću. Zabrinuti građani fotografisali su gust dim koji kulja iz dimnjaka fabrike stolarije, a oni pretpostavljaju da se tamo pali plastik. Krsto Gazivoda razgovarao je sa vlasnikom fabrike koji je demantovao te tvrdnje. Mještani naselja Grebice u Nikšiću obratili su nam se zbog gustog dima koji dolazi iz okolne fabrike VHM Solutions koja se bavi proizvodnjom drvene stolarije. Već duže vrijeme dim im stvara velike probleme. Manje više ne moš otvoriti prozor, ne moš veš raširiti, djecu ne moš puštiti, plus što su i bašte, tu sve to pada. Baš ova zadnja godina. Baš dimi, ne možeš da otvoriš ništa. Bilo je slučajeva, nasilje se ne vidi kakav je dim. Ne možeš da dišeš. Ove žene, na primjer, kad čiste ove terase, kad ono, to je kao masno, kao mas. Mještani kažu da nije u pitanju obično loženje drva, već plastike ili nekog drugog materijala, dok u fabrici tvrde suprotno. Kažu da samo koriste drva i brikete za potrebe grijanja fabrike i normalno funkcionisanje mašina. Mještani su i ranije podnosili prijave nadležnim organima. Mi smo prijavljivali inspekciji u Nikšiću. Zvali smo u Podgoricu. Prijavljivano je više puta. Ima nekolike godine, isto je ovako, smo se žalili. Ima da se dovozili neki auto, da valjda da mjere to zagađenje. I to je stajalo nekoliko dana, koliko je stajalo to. Mi smo se baš interesovali da vidimo kako to ima. Kaže, u redu je, dobro. A najnoviju prijavu građani su podnijeli prošle sedmice, navodeći iste razloge. Uprava za inspekcijske poslove u petak bez najave je kontrolisala fabriku i zaključila da na tom prostoru nema tragova paljenja, kao i da se prijavljeni subjekt ne bavi proizvodnjom PVC stolarije, već samo drvene. Dozvoljen nam je obilazak fabrike i prilikom snimanja ni mi nismo zatekli tragove plastike, već samo kotlove za grijanje isključivo na drva. Evo, vidjeli smo da fabrika nije prijetnja, kako vlasnik kaže, a najveća crna ekološka tačka grada pod Trebjesom je deponija Mislov Do. Darko Bulatović javlja nam se iz Nikšića. Darko, dokle se stiglo sa sanacijom deponije i da li je izvjesno neko trajno rješenje, a kada se to trajno rješenje pronađe, šta dalje, gdje će se onda odlagati otpad? Tako je, Branka, trajnom rješenju svi se nadaju u Nikšiću. Znamo da je deponija Mislov Do gorući ekološki problem već dvije decenije u Nikšiću i prosto deponija za koju znamo da se na njoj ilegalno odlaže otpad pune dvije decenije. Opština Nikšić formirala je jednu radnu grupu koja je zadužena da prati proces sanacije deponije. Sa nama je trenutno Aleksandar Perović ispred ekološkog pokreta Ozon, ali je i član te radne grupe. Aleksandre, evo, svi se pitamo kad će kraj tog velikog ekološkog problema za Nikšić. Možete li nam sad reći u kojoj smo fazi sanacije? Šta ti radovi podrazumijevaju? Ko je izvođač radova i kako sve to ide?
Pa mogu da kažem da je komisija koju je opština, da tako kažem, oformila, krenula u te radove prošle godine, da smo imali u samoj pripremi izbora tendera izvođača dosta posla, da sada Tekom firma koja je dobila taj posao je počela te prve radove, to podrazumijeva i geotermalna snimanja podzemnih požara i spoljnjeg, naravno, tog cijelog dijela, i počelo je polako da se pokriva. Ovaj dio godine do kraja februara, početka marta nije baš povoljan za fizičke radove na polju, ali od kraja marta je planirano da u neka naredna tri mjeseca dođe do sanacije unutrašnjih požara. Znači, to je prva faza, sanacija unutrašnjih požara, je li tako? Ono što je zabrinjavalo da tokom pojedinih mjeseci, pogotovo ljeti, dimi konstantno i oblaci dima sa teškim mirisom se nadvijaju nad gradom. Tako jeste, to je nešto što bi mogli da kažemo da je najviše bilo vidljivo tokom trajanja tih požara. Posjetit ćemo da smo imali dosta i onih nadzemnih požara koji su uzrokovani različitim neodgovornim ponašanjem, ali sad više ne bi trebalo do toga da dolazi. Već je postavljena video nadzor kako bi se sve, da tako kažem, kontrolisalo. Formiran je i nadzor za samog izvođača radova, firmu Tekon, koji je isto firma iz Crne Gore, a i naša komisija će često izlaziti na teren i neće dopustiti ništa slučaju da se ne uradi onako kako treba. Šta podrazumijevaju naredne faze sanacije deponije? Naredne faze podrazumijevaju polako gašenje sva tri platoa, znači formiranje jedne površine koja će biti prvo podloga, nakon toga će se raditi kao zelenjavanje. Znači, za tih 400.000 eura kolika je vrijednost ovog posla će biti zapravo dosta odrađeno. Ostaće neke, da tako kažem, neki završni radovi koji podrazumijevaju još malo više vremena, to je formiranje zelenih površina i primjena namjene tih lokacija za nešto drugo. Bilo bi prirodno da, kako i u tom ugovoru piše, da se vrati u prvobitnu namjenu, ali vi znate da su tamo bile neke rupe, da je to bilo neteknuto, da tako kaže, neteknuti dio, da je teško da možemo očekivati da se vrati u to prvobitno stanje, ali mi svakako imamo i drugih ideja kako da se to valorizuje. Dobro. Pitanje jednako važno, šta nakon zatvaranja deponije? Da li se već pronašlo rješenje zamjensko za deponiju, mislilo da je, šta to podrazumijeva? Svakako da je to možda i najvažnije, jer ovo je riječ o nečemu naslijeđenom, sanaciji nečega što smo radili loše 20 godina. Ja se nadam da do toga više nikad neće doći, da ćemo mi već sad biti svjesni da sva ova uložena sredstva su mogla da se iskoriste za nešto drugo, a ne za sanaciju deponije. Ideja je da se formira centar za upravljanje otpadom, za sad je radna, da tako kažem, namjera da to bude u industrijskoj zoni gdje se nalazi željezara, gdje bi jedna od hala bila opredjeljena za tu proizvodnju. Riječ je o centru za upravljanje otpadom koji je ušao i državni plan upravljanja otpadom kao dobra ideja, gdje bi se omogućila prije svega reciklaža, ponovna upotreba svega onoga što može da se opet plasira na tržište sekundarne sirovine. Ono što ne bi moglo, bilo bi prerađeno u nešto što bi se pokazalo tokom studije da je isplatljivo. Da li je to električna energija, da li će to biti možda toplotna energija ili vodonik, to će pokazati studije. Moram da kažem da smo za zadnjih pola godine uradili mnogo toga u obezbeđivanju ekonomske konstrukcije za izradu potrebnih studija, da smo već od zajednice opština dobili jedan iznos koji možemo iskoristiti za tu tehničku dokumentaciju, a da smo u fazi pregovora sa Svjetskom bankom. To prilično dobro ide, mislim da bi do kraja mjeseca već trebali da imamo neke povratne informacije kako bi Svjetska banka omogućila da se uradi veći broj studija, da se zatvori cijela, da tako kažem, ta tehnička dokumentacija, da to bude na nekom preliminarnom nivou koji može da se iskoristi kasnije i koji bi pokazao koje je to najbolje idejno rješenje. Imamo li samo kratko za kraj možda podatak kolika je financijska konstrukcija, koliko će to koštati? Pa to će pokazati studija izvodljivosti. Znači, definitivno moramo da kažemo da smo imali preko 30, da tako kažem, ponuda tokom ovih 3 godine od različitih investitora, da one variraju od tih tipa nekih 12-13 miliona pa do 40 miliona. I morat će svakako se odradi studija kako bi se uradio najbolji izbor. Dobro, Aleksandre, hvala. Evo samo za kraj, da ja sam u najavi rekao da se očekuje da će taj problem biti riješen do kraja godine. Da li su to ti rokovi? Pa svakako, znači ova prva faza gašenja požara bi trebalo da bude neka 3 mjeseca, kao što sam rekao, nakon toga slijedi taj, da tako kažem, dio pokrivanja sa pepelom i šljakom i trajno gašenje Mislovog dola. Dobro, hvala još jednom. Hvala vam. Eto, Branka, to su te informacije vezane za Mislov do, veoma važno pitanje za građane Nikšića, negdje je to rješavanje tog pitanja bilo visoko i na agendi sadašnjih opštinskih vlasti u predizbornom ciklusu kada su obećavali da će to riješiti. Evo, ova godina možda bude i godina kada ćemo zaista staviti tačku na ovu priču. Branka?
Tako je, Darko, hvala ti i ne samo za građane Nikšića. Mi nastavljamo priču u istom tonu. Gost današnje mreže je Aleksandar Božović, VD direktora deponije Podgorica. Gospodine Božoviću, dobar dan i dobrodošli u mrežu. Dobar dan, hvala na pozivu, pozdrav za vas i vaše gledalce. Evo, Darko nam je pričao o deponiji Mislov dom, mi imamo deponiju Livade. U kakvom je on na stanju? Bilo je i tamo požara, negdje se pričalo da se sa deponije krade metal. U kakvom je stanju? I još jedan problem tu postoji sa katastarskom opštinom. Čelnici opštine Tuzi bi voljeli, željeli da preuzmu upravljanje deponijom, ili tako? Pa vidite, tako se špekuliše kroz javnost, mislim, još uvijek niko nije sjeo da razgovara na tu temu na pravi način. Ono što mislim da jeste malo nerealno je da bilo kojoj opštini bilo šta pripada pri arbitraže. Arbitraže u toku, tako da je prilično neozbiljno razgovarati na taj način, bilo koje pozicije sad gledano, da li je to neki predsjednik opštine ili bilo što, znači dok se ne završi razgraničenje do krajnjih granica i sve, tako da u bilo kakvoj raspodjeli je sad trenutno to paušalne informacije su sve. Da, ne može se govoriti o pouzdanim parcelama i o granicama i o razdvajanjima. A pitala sam vas da li je dobro obezbijeđena i taj požar čini mi se da je bio podmetnut. Pa da, požar koji se desio čini mi se početkom oktobra jeste bio podmetnut. Koliko imamo neke informacije da je to bilo i na 4 do 5 lokacija, nadzorne kamere i navodne neke informacije koje imamo, naravno to je sve pred institucijama, državnim organima koji će da utvrde stvarno čija je to odgovornost i na koji način i zbog čega je to ko uradio, da li samo da se nekome nanese šteta ili prosto da bi neko izvukao neku korist u vidu nekih metalnih, da kažem, ambalažnih materijala da ostanu kako bi preuzeo to posle tih požara, to će da utvrdi istraga. Baš vjerujem u to da će to biti vrlo brzo završeno, već nadam se u narednih 3 do 4 mjeseca. Kako se sada ona čuva? Kako je obezbijeđena? Pa što se tiče deponije Livade, imamo fizičko obezbijeđenje gdje radi 20 ljudi i bukvalno, znači, pokriveno je sve video nadzorom i naravno ljudi fizički obezbijeđuju sve 3 smjene deponiju Livade. Požar koji se desio nije se desio na deponiji, već pored gdje se odlaže kabasti otpad. Tako da negdje to nije u našoj nadležnosti, međutim mi tretiramo i taj kabasti otpad kako bi smanjili mogućnost za požarima i slično. Zahvaljujući glavnom gradu i budžetu glavnog grada dobili smo neke neophodne mašine i to jeste novac za kupovinu mehanizacije. Malo smo obnovili, da kažem, taj mehanizaciju u našem voznom parku i sad već tretiramo taj kabasti otpad, tako da vjerujemo da ne možemo više dođemo u situaciju koja nas je desila početkom oktobra. Da, to svakodnevno je veoma važno da se minimalizuje mogućnost da se tako nešto desi. Ono što je također značajno i važno vezano za deponiju, evo ja sam pronašla jutros račun, govorilo se da će se ove stavke za čistoću i za deponiju na računima razdvojiti. Ovo je decembarski račun, one su i dalje na istom računu. Šta to znači? Da li ste odvojili kase ili niste? I u krajnjem, šta to znači za građane i za vaše preduzeće? Račun će ostati dalje isto, jer u principu negdje smo se složili da je u pitanju jedna usluga za građane i da prosto ne bi dolazilo do zabune čija je nadležnost čistoća, čija je nadležnost deponije, da prosto nemamo tu sumnje da je to jedna, da kažem, produžena odgovornost 2 preduzeća. Samim tim to će biti i dalje jedna usluga za građane i plaćat će jedan samo račun. Ono što smo željeli da kažemo jeste da mi sad zavisimo, da kažemo, toga računa, jer čistoća naplaćuje kompletan iznos od građana i po nekom, da kažem, ugovoru i dogovoru koji imamo treba da nam prenose polovinu sredstava naplaćenih za prethodni mjesec. Oni su vam dužni pozamašnu sumu novca. Da li se taj dug promijenio? Pa vidite, taj dug negdje konstantno ima neku tendenciju rasta, međutim čistoća je u problemu koji jeste i mi stvarno imamo razumijevanje za to, jer kolega Hod zaista je naslijedio preduzeće sa jako velikim problemima i jako mu je teško da stabilizuje sve to u finansijskom smislu, jer ima jako veliki broj zaposlenih, onda zahtjevi zaposleni su ogromni, također mehanizacija koja nije bila baš u zavidnom položaju, to jeste na zavidnom nivou onoga trenutka kada je preuzeo preduzeće u odnosu na danas gdje je to drastično bolje. Tako da je to nešto što ide, ja vjerujem, u nekom pozitivnom smjeru i stvarno vjerujem da će, da kažem, kad dođe do nekih korekcija cijene od strane čistoće prema građanima, da će oni da
isplivaju na taj način da će moći da servisiraju svoje obaveze i prema deponiji i prema ostalim dobavljačima. Dakle, korekcija cijene u preduzeću Čistoća je neminovna. Da li će se mijenjati ova cijena vezana za vaše usluge? Pa, u principu, znači, prosto zbog građana. Na računu ukupno naplate ide 9 centi po kvadratnom metru za fizička lica, od čega je 4,5 centa predviđeno za deponiju, 4,5 centa za Čistoću. Mi nemamo, da kažem, neku potrebu za povećanje cijena, već nam taj iznos završava kompletan proces ukoliko bi nas redovno servisirao, dok Čistoća ima jako veliku potrebu da poveća taj iznos i zaista imaju opravdanu, da kažem, potrebu kako bi mogli da servisiraju, da plaćaju svoje rate kredite, da plaćaju deponije, da plaćaju svim ostalima i da bi nam grad bio čist, što je svima kritično važno. Naravno, to nam je najvažnije. Evo, rekli ste da je kolega Hot zatekao haotično stanje u Čistoći. Šta ste vi zatekli? Vi ste došli septembra prošle godine. Kakvo je stanje bilo u deponiji i kako je danas? Pa, tačnije, krajem oktobra sam došao. Tada je bila skupština grada kad je bilo imenovanje, tada sam izabran za VD izvršnog direktora. Znači, nekih 3 mjeseca sam već tamo. Ono što mogu da kažem jeste da deponija, za razliku od Mislovog Dola, je naša izuzetno, mogu da kažem, slobodno kvalitetna i na ponos svih građana Podgorice, dok s druge strane imali smo malo zapuštenu finansijsku situaciju, neke neplaćene kredite iz 22. godine u iznosu od 233.000 eura, španski kredit čuveni za reciklažni centar, dok nam je došla 2 rate kredita iz aprila i septembra u iznosu oko 150.000 eura za tretman za procjedne vode. Tako da, pored domaćih dobavljača i svega ostalog što smo bili dužni u tom trenutku, to je iznosilo oko 870.000 eura. Tako da nije bilo lako, da kažem, isplatiti sve to. Naravno, tu smo uz saradnju sa glavnim gradom i Čistoćom nekako zaokružili finansijsku konstrukciju da završimo godinu makar te za ostale rate kredita da platimo i sve što je neophodno. Također, zaposleni svi dobiju apsolutno platu i sve što je neophodno. Svi doprinosi su... Dakle, stali ste na noge. Prije nego što krenemo na jednu priču koju ne smijemo propustiti, a to je reciklaža. Dobro. Vjerujem da ste saglasni da zajedno pogledamo jedan prilog koji je pripremila naša koleginica Emina, a ona se tiče reciklaže i proizvodnje odjeće, koliko se negdje resursa troši da se proizvede ono što mi ponekada nemilice kupujemo i bacamo. Vrlo je zanimljiva priča i možemo na nju da se nadovežemo nakon toga. Posljedica mojeg nošenja ove garderobe nisu dugoročno negativne na planetu Zemlji. I to je nešto što je mene zapravo povukla da se okrenem second hand garderobi u kojoj ću da nađem komade, kao što sam rekla, koji su unikatni, koje nema puno ljudi oko mene. Članica Crnogorskog društva ekologa ima poseban odnos i prema pitanju kako je proizveden taj niskokvalitetni komad odjeće. Da li je taj komad odjeće napravilo neko dijete u nekoj azijskoj zemlji za mizernu naknadu? Materijali poput sintetičkih vlakana teško se razgrađuju, ostavljajući dugotrajan ekološki otisak, upozorava urednik redakcije za ekologiju Daniel Garić. Smatra se da 20% voda se zagađuje prilikom čitavog tog lanca proizvodnje tekstila, od čega je 60% u suštini mode, iako se tekstil proizvodi u raznim industrijama, ali 60% je orijentisana moda. Jelena i Daniel na primjeru svojih izbora jasno ukazuju na važnost istih. Da bi se proizvela ova jakna koju ja sad nosim, licemjerni ja vam kažem, bilo je potrebno da se krče ozbiljne količine šuma za proizvodnju tog reona koji se dobija iz celuloze, da se prilikom same obrade koriste i nafta, dakle fosilna goriva, da se prilikom bojenja također sva ta farba deponuje u naše čiste vode, podzemne vode, da se prilikom transporta troše ogromne količine CO2, da se prilikom samog transporta do lanca proizvoda, da se prilikom nošenja jedne farmerice imaju veći karbonski otisak tokom svog vijeka trajanja nego što ima jedno dizel vozilo do Beograda i nazad. Ovo je second hand komad garderobe koji je napravljen 100% od vune. Ja bih ovaj komad garderobe, kada bi se i pocijepao ili kada ga više ne bih koristila, mogla da bacim direktno na zemlju i ta zemlja bi to razgradila i ne bi ništa više ostalo nakon toga. Ne bi ostali komadići mikroplastike, ne bi se određene hemikalije ne bi iscurile u tu zemlju, ne bi je zagadile. Prema podacima Evropske unije, čak 62% iskorišćene robe baca se na otpad. Zato su odlučili da u ovoj godini zabrane uništavanje garderobe. U 2025. godini u Evropskoj uniji garderoba će morati da se selektuje kao staklo i karton. A u Crnoj Gori još uvijek nemamo zakonskih okvira na ovu temu.
Čekajući zakonske i druge obaveze poslovanja, preduzeće u Crnoj Gori trebalo bi da pokažu odgovornost i prihvatanje dokazanih negativnih uticaja rada kompanija na okolinu i društvo, kaže Marija Raspopović, koja edukuje o važnosti održive mode. Ne postoji infrastruktura koja bi omogućila da ono što stoji u zakonu bude implementirano dalje od strane onih koji su činioci ili u društvu, prvo i pojedinci, a onda i kompanije i tako dalje. Osim infrastruktura, objašnjava Raspopovićeva, nedostaju nam i podsticajne mjere za one koje shvataju da održiva moda nije trend, već ključna odgovornost prema životnoj sredini. Nešto što će natjerati pojedince da razmišljaju u tom pravcu, nešto što će ih podstaći i finansijski i kroz nekakvo mentorstvo i podršku u smislu znanja i iskustva. Od malih proizvođača kojih ima toliko puno u regionu u Crnoj Gori sve više i više, vi zapravo podržavate život jedne porodice ili jedne individue koja daje svu svoju energiju, umjetnost, svoju kreaciju prenosi na komad odjeće koji vi na kraju nosite. Dakle, mali proizvođači, prirodni materijali i etička proizvodnja trebalo bi da budu naš izbor u odnosu na proizvođače koji koristeći naše resurse ubijaju planetu praveći privid dostupnosti garderobe svima, što ima dugoročne negativne posljedice. Da se zamislimo svi, a onda da pitamo šta je sa reciklažom u našoj zemlji. Šta pogon za reciklažu ima u ovom trenutku i šta biva sa odjećom, obućom koju bacimo u kontejner? Ajde evo da krenemo od toga. Pa ono što je jako bitno jeste da kod nas primarna selekcija ne postoji na pravi način. To je jedan preduslov kako bi imali jedan ozbiljan procenat da kažem, sirovina koje se recikliraju i vraćaju dalje u upotrebu. Tačnije, to je nama resurs, to je nama prodaja. Ono što moram da se pohvalim da smo u novembru mjesecu imali rekordnu prodaju sirovina od kada postoji deponija livade. To je 507 tona više nego što ikad bilo za jedan mjesec, znači u posljednjih 16 godina, 17 od kada je otvorena deponija livade. Da bi mi ostvarili tako dobre rezultate i ne bi dolazili u situaciju da povećavamo cijene građanima. Znači, nam je preduslov da nam dođe nešto sortirano i da mi možemo da iskoristimo i to da vratimo ponovnu upotrebu. Također, naš reciklažni centar, koji broji oko 34-35 zaposlenih u ovom trenutku, on je, da kažem, ograničenog kapaciteta i mi nismo u mogućnosti da, znači, to su trake koje idu u sortirnici, bukvalno se fizički ljudi rukama odvajaju otpad na jednu ili drugu frakciju, zavisno do čega dođu. Obzirom da nama dođe zmiješani komunalni otpad, to je jako izazovan posao i morali bi negdje da organizujemo posao u tri smjene kako bi opet došli do nekog procenta između 7-9% na godišnjem nivou, što je opet, da kažem, malo u odnosu na ono što je neophodno i što bi nam koristilo i mogli dalje da vratimo upotrebu. Tako da je ovo više tema realno negdje za čistoću. Da su tu potrebne udružene snage građane, apsolutno, da selektuju, čuvaju čistoće, isto tako da radi svoj posao, da se djeca edukuju. Razumljivo je da prosto treba više strana tu da učestvuje, ali šta možemo da recikliramo? Imali ste nedavno akciju, reciklirali ste stare automobile. To je kod nas konstantno, nije to samo akcija. Već imamo mi pogon za vozila van upotrebe, gdje građani mogu da se informišu, da pozovu, dođe naš kamion, kupi njihovo vozilo sa parking, da ne smeta, ne zauzima parking mjesto, da li je to dvorište ili okolina zgrade, nešto što ne koriste, dobit će cijenu po toni, dobit će novac istog dana kada mi pokupimo to vozilo. Vozilo ide u pogon gdje se... Koliko se novca po toni dobije? Pa sad radimo, da kažem, pokušamo da dođemo u saradnju sa Ekofondom gdje oni stvarno imaju izuzetno sluha, gdje bi mogli da nam daju neku subvenciju da dođemo na neku cifru 350-400 eura po toni. U ovom trenutku je to 150 eura po toni. Znači, vozilo prolazi kompletan tretman, ulazka u garažu, izvlačenje i ulja, goriva i svih ostalih, da kažem, tekućina od kočnica i to što je kontaminirano, onda sami tim odvajanje svih plastičnih dijelova koji ide u mlini, mi to opet ide na prodaju, vađenje akumulatora, hladnjaka, znači svih opasnih dijelova, aluminijuma koji opet ide na prodaju, ostaje samo školjke i sad smo već bili napravili neke dogovore da sve te školjke prodamo na jedno po nekoj pristojnoj cijeni, tako da baš imamo veliki potencijal i možemo mnogo toga da odradimo, ali opet kažem, isključivo samo sa građanima. I za kraj, evo da nam obećate i kažete šta je negdje u narednom periodu plan kada je reciklaža u pitanju i šta možemo da očekujemo da bude jedan korak naprijed. Pa ja bih se osvrnuo na neku bioenerganu, znači to je deponijski gaz koji svakako imamo iz tri zatvorene sanitarne kade, četvrta je u toku koja se sada puni, da koristimo za proizvodnju električne energije. Već ćemo da krenemo sa, imamo mi studio lokaciji, da krenemo sa projektom.
projektovanjem i da već do kraja godine nadam se da nađemo možda investitora ili da to sami uradimo u sopstvenoj režiji u saradnji sa glavnim gradom i proizvodimo električnu energiju iz komunalnog otpada. Hvala vam najljepše i želimo vam puno uspjeha. Hvala vam na pozivu. Hvala i vama, dragi gledaoci, što šaljete fotografije i video zapise na Viber broj 068-882-688 za rubriku Oko nas, a za danas smo izdvojili sljedeće fotografije. Gledamo fotografije kako mještani kažu deponije u Zagoriću. Ulica je Bjelasička, prema njihovim riječima cijelo naselje odlaže sve vrste otpada na to mjesto. A privremenom mjerom Osnovnog suda u Podgorici prije neki dan je državi i zaštiti prostora Crne Gore Danilovgrad privremeno zabranjeno rušenje i bilo kakva promjena nepokretnosti u javnosti poznatoj kao lamela C na Zabjelu. Ovo je snimak koji smo dobili od gledalaca gdje se jasno, kako kažu, čuje da su u toku neki radovi. U glavnom gradu jedan saobraćajni znak koji obavještava građane da je u blizini pješački prelaz završio je u ležećem položaju. Na našim putevima problema ima još, makar kada govorimo o saobraćajnim znacima. Gledalac nam šalje nekoliko primjera gdje se vidi da su vandali nacrtali grafite po njima, to kako kaže ometa vozače da jasno vide šta na njima piše. A gledaoci se žale da su vandali oštetili i mobilijar u Virpazaru. Apel gradskim službama da nađu način da takvo ponašanje suzbiju, a građanima poziv da čuvaju ono što je vlasništvo svih nas. Kolege Dejan i Andreja bavit će se sutra u jutarnjem programu opširnije ovom temom, potrebom da se stvari od zajedničkog interesa uništavaju. Sada je na redu jedna priča iz Ulcinja. Naime, ulcinski lokalni portal Ulcin Info danas je organizovao skup na temu Naša zajednica protiv korupcije i primjeri u prostoru. Selver Vuković zabilježio je šta je tom prilikom poručeno, pa da pogledamo. Današnji takozvani community event je realizovan u okviru projekta Zajednica protiv korupcije u Crnoj Gori, koji smo realizovali uz podršku Birne i Građanske alijanse. Cilj projekta, valjda i cilj svake aktivnosti koje nevladine organizacije realizuju, je da uperimo svjetlo na probleme koji se dešavaju u zajednici. Mi smo, nadam se, uspješno uperili svjetlo na pet glavnih možda i problema ekoloških sa kojima se suočava naša zajednica i grad Ulcinj u cjelini. Mi smo pričali o uspješnom našem radu. Naime, kao što znate, mi smo izradili smo studiju za kulturni pejzaž Ulcinjske maslinade Uvale Valdanos i onda nakon toga smo proslijedili inicijativu koja je prihvaćena od strane Uprave za zaštitu kulturnih dobara i prezentirali smo jednostavno korake koje trebamo da radimo kako bismo uspostavili dugotrajno jednu zaštitu i proces tog uspostavljanja. Mislim da je ovo jedan pozitivan primjer kako se to radi. Sve što mi možemo da uradimo jeste da ukažemo i da dostavimo dokumentaciju, znači fakte, i onda je na institucijama da pokrenu procedure za konačnu zaštitu Ulcinjske maslinade kao kulturni pejzaž. Sa haosom u prostoru niko se ne može samostalno izboriti. Znači, na tom svetom poslu odbrane ovoga božanskog prostora, njegove zaštite, moramo se svi ujediniti. I državne institucije, i lokalne, i civilni sektor, i mediji. I mi smo to pokušali da uradimo, mislim da smo u tome uspjeli, da znači dodatno bacimo svjetlo, da dodatno o tome razgovaramo, da budemo svjesni prostora i da pokušamo da ga u svom najboljem interesu, interesu onih koji su
će doći iza nas, sačuvamo ga i unaprijedimo. Poštovani gledaoci, bilo je ovo sve što smo pripremili za danas. Ostanite uz program Televizije Crne Gore, a ekipa Mreže želi vam ugodan ostatak dana.